Nakon Italije, Turske, Grčke i drugih evropskih zemalja, građanima poplavljenih područja pomoć pružila i Češka. Šef konzularne kancelarije te zemlje u Crnoj Gori, Vaclav Dobeš, kaže da je pomoć u ovom momentu najmanje što je ta zemlja mogla da učini. Naša pomoć ima dugotrajni karakter i sastoji se od nekih gumenih čamaca, od šatora, od, da ne zaboravim, od zaštitne opreme, od vreća za spavanje i pre svega od pumpi i agregata koji mislimo da sada ću biti ovim ljudima na vašim područjima posle poplava najpotrebniji. Pomoćnik ministra odbrane Rifet Kosovac kaže da će pomoć svakako dobrodoći narodu na ugroženim područjima, počev od Ulcinja pa sve do sjevera. Ovakvo reagovanje zemalja članica NATO i članica Evropske unije je pokazatelj ispravnosti puta Crne Gore ka evropskim i evroatlantskim integracijama. Operativni tim će na osnovu zahtjeva mjesnih zajednica odlučiti kako će pomoć biti raspodijeljena. Sami znate da su to područje Zete, Nikšića, Ulcinja, to su krajevi gdje su najviše potrebni svakako čamci i pumpe za ispumpavanje vode, a šatori, odnosno ćebad i ostalo zašto da noće je potrebno i opštinama i narodu na sjeveru Crne Gore. Kosovac je izrazio zahvalnost evropskim zemljama i naglasio da će i Crna Gora biti tu kada njima pomoć zatreba.